odgovornost. To se tiče krivičnog djela, nedozvoljenog držanja oružja, vezane i sedmom okrivljenom, Hasanović Muharemu, Vijeće donosi i objavljuje u ime naroda presudu okrivljenom Hasić Nedžad, Harbaš Ahmo, Pusić i Behudin, Avdić Samir, Harbaš Enver, Avdić Vagret i Hasanović Muharem krivi su što su. Dakle, učinili sa umišljajem više ubistava, čime su kao sa izvršioci počinili krivično djelo ubistva iz člana 36 stav 2 tačka 6 Krivičnog zakona Republike Srpske posebni dio. Okrivljeni je proglasio krivim za blaže, odnosno za osnovni oblik ovog krivičnog djela iz člana 10. Pritvor trojici ukinuo. Ova trojica su odbio kojima je produžen. Nemoj niko da izlazi do snijega. Neće ja ništa da pisa. Ne moram pisat, nema ni šanse. Evo glava, ali moj potpis na laž papir više ne ide nikad. Kuće ne znam ništa, ne mogu kao čovjeka izlazi. Morate šina odbiti, nemojte se vrijeđati. Šta više, dosta, ide. Zdravića, pa da ću se kraći.